Okay. Dobar dan još jedan put svima. Moje ime je Dubravko Penzić, djelatnik na Sveučilišnog računskog centra u Zagrebu i ova prezentacija je napravljena u suradnji s kolegom Miroslavom Milinovićem. Biti će riječi o rezultatu našeg projekta razvojnog. Dakle, radi se o rezultatu jednog razvojnog projekta. Za početak sadržaj ove prezentacije možemo svesti u tri dijela. Prvo će biti malo riječi o Eduromu, što je to, čemu služi. Nakon toga o sustavu Edurom sondi. I na kraju ću vam objasniti malo kakvi su rezultati mjerenja, odnosno što možemo dobiti iz podataka koje trenutno prikupljamo. Za početak, što je Edurom? Dakle, usluga Edurom je sigurno jednostavna i za krajnje korisnika besplatna usluga pristupa internetu. Dolazi od skraćenice, dakle, educational roaming. Osnovni moto je open your laptop, be online. Radi se o globalnoj za akademske prilike usluzi. Ono što sam već rekao, dakle, sigurna je jednostavna. Može se koristiti neovisno o mjestu i vremenu pristupa. Konzistentna je, dakle, dobivate u principu jednake uvjete na svim mjestima na kojima se spojite. I ono što je jako bitno, to je da čuva privatnost. SSID s kojim se oglašava usluga Edurom, napisan malim slovima, da bi se uspjeli spojiti, dakle, na internet koristeći tu uslugu, potrebno je imati korisničku oznaku. Korisnička oznaka je oblika UITED Realm, na primjer Ivo je crce HR. Ono što je bitno, a to je da postoji kompletan sustav, dakle svaka zemlja, odnosno svaka institucija koja izdaje elektronički identitet u svijetu, a koja je članica tog sustava, dakle ima korisničku oznaku u ovom obliku. Bitno je naglasiti da korisničke podatke, dakle korisničku oznaku i lozinku znaju isključivo klijent, dakle korisnik, i organizacija koja ga autenticira, dakle ona koja mu je to izdala autentikaciju. Što se tiče davatelja usluga, dakle jedina stvar koja je njemu omogućena je ta da može na određeni način sankcionirati korisnika koji mu radi na ovaj ili onaj način problem. Tehnički standard koji je odabran za autentikaciju je 802.1x plus EAP. U hrvatskim uvjetima koristi se EAP TTLS PAP. Da bi ta autentikacija mogla funkcionirati, potrebno je imati radius hijerarhiju, dakle radius poslužitelja, koji onda prenose takve podatke od service providera do identity providera, odnosno davatelja identiteta. Ono što je dobro, dakle, sama konfiguracija i postavke moguće postaviti na gotovo svim platformama. Nažalost, ne funkcionira na Windows Phone telefonima. Radi se o tome da proizvođač operativnog sustava iz nekog samo njemu znanog razloga nije implementirao odgovarajuću podršku. Obećano je da će to biti implementirano sa Windowsima 10 kad oni budu izašli. Odnosno, dobra stvar je ta što Microsoft kaže da će biti moguće update-at postojeće telefone različitih verzija na Windows 10, s čim ćemo riješiti i taj mali nedostatak. Što se tiče same usluge, usluga je distribuirana, što znači da ju je potrebno na neki način nadzirati, odnosno da različite točke koriste različitu opremu, različite radius poslužitelje, različite načine na koji korisnici omogućavaju pristup. Nadzor same infrastrukture je moguć, s obzirom da se radi o radius poslužiteljima, jednostavnim upitima prema njima moguće je provjeriti da li ti radius poslužitelji funkcioniraju. Međutim, to definitivno nije dovoljno, jer stvar je u tome da korisnicima je autentikacija samo prvi korak pristupa toj usluzi. Ono što je zapravo veliki izazov je činjenica da je potreban funkcionalni nadzor usluge, dakle sa stajališta korisnika,
odnosno mogućnost da se provjeri kakva je, dakle, kakav osjećaj uporabe korisnik ima kada se i ako se uspije spojiti na tu uslugu. Kao rješenje tog izazova nastao je razvojni projekt, sustav sondi, koje ispituju stanje usluge na točno pojedinoj lokaciji. Ovaj slajd pokazuje šemu sustava. U principu sustav se sastoji ovako globalno gledajući iz dva dijela. Jedno su mjerne sonde, a drugo je centralni sustav za prikupljanje podataka. Sama mjerna sonda rezultate mjerenja može prikazati lokalno, s obzirom da se koristi hardver koji ima mogućnost prikaza slike, odnosno HDMI, dakle moguće je prikazati recimo na velikim ekranima. Isto tako u svom radu mjerne sonde koriste mjerne etalone. Mjerni etaloni se koriste zato da bi mogli dobiti mjerljiv i uvijek jednoznačan odgovor, odnosno kad pitate mjerni etalon, očekujete da će rezultat biti točno određenog tipa u točno određenom vremenu. Na temelju tih podataka je moguće utvrditi da li je rezultat koji ste dobili dobar, loš ili je tu negdje u granicama odgovarajućeg. A što se tiče centralnog sustava za prikupljanje podataka, on prihvaća podatke koje se šalju putem syslog protokola sa mjerne sonde, prikuplja ih, obrađuje ih, provjerava da li su rezultati koji su došli adekvatni, odnosno da li imaju odgovarajući format, da li su došli sa uređaja koji su autenticirani, dakle znamo da se radi o našim mjernim sondama, a ne o nekome ko pokušava na neki način omesti rad sustava, te se kao takvi, dakle, pretvaraju iz sisloga odgovarajuće zapise u bazi podataka. Nad centralnim sustavom, odnosno nad bazom podataka centralnog sustava, postoji web portal na kojem se uz odgovarajuću autentikaciju može doći do podataka koje su mjerne sonde prikupile. Ono što je još također dobro, svi prikupljeni podaci mogu biti eksportirani u bilo koji drugi format, dakle, po potrebi za nekakvu vanjsku analizu. Dakle, ono što smo dodatno napravili u odnosu na ono što sam do sada rekao, dakle, imamo standardizirani zapis podataka koji se šalje kao syslog, dakle, sistematizirali smo načine na koji se formira syslog poruka, tako da je istu syslog poruku moguće osim sa samih sondi poslati recimo s laptopa, PC-a ili nekog drugog hardverskog uređaja koji ima mogućnost slanja sisloga. Jedna od mogućnosti o kojoj razmišljamo, to je da aplikaciju koju smo napravili dakle, prilagodimo mobilnim telefonima, odnosno mobilnim uređajima koji imaju Android operativni sustav na sebi ili recimo Apple of iOS i slično, koji bi onda jednostavno mogli poslužiti kao dodatne sonde u sustavu. Što se tiče samog centralnog sustava, baziran je uglavnom na open source-u, radi se o CentOS 7 operativnom sustavu, na njemu je syslog NG pokrenut sa odgovarajućom sistemskom konfiguracijom, a na to smo dodali syslog to database parser, to je dio aplikacije koju smo sami napisali, koja je napisana unutar GPL V3 verzije. Po novom sa CentOSom uglavnom dolazi MariaDB kao baza podataka, pa smo to isto također iskoristili. Dakle, prešli smo sa MySQL-a na MariaDB. Po mojem vlastitom iskustvu radi se o ubrzanju od nekih 20-30%. Koristimo Apache server kao server za distribuciju HTML-a. Ono što vam može biti interesantno, kao framework za web stranice koristimo Laravel, a za prikaz samih grafova koristimo HiCharts, JavaScript, API, koji nam se čini trenutno prigodan za to. Što se tiče samih sondi, one u svom radu, kad testiraju funkcionalni pristup Eduromu, to rade u 4 koraka. Prvi korak je da odskeniraju Wi-Fi okolinu, dakle, pogledaju koliko stvarno AP-ova se nalazi u okolini, odnosno koliko se AP-ova može detektirati sa svim SSID-ovima.
jačinom signala, kvalitetom signala koje mjeri, dakle, sam USB Wi-Fi dongle. Dakle, ne radi se o tome da smo stvarno izmjerili kolika je kvaliteta, nego zapravo gledamo kolika je promjena u podacima koje smo dobili. Nakon toga pretražujemo te SSID-eve da vidimo da li postoji SSID edrom. Dakle, da li korisnik uopće se može na tom mjestu spojiti na edrom. Te provjeravamo da li ta SSID ima odgovarajuću zaštitu, kripto zaštitu. Dakle, mi tražimo da to bude VPA 2 AS i da bude po 802.1x standardu. Ako smo sve to pronašli, pokušavamo se spojiti na edrom kroz dva koraka. Prilikom spajanja na edrom koristimo sustav za izdavanje jednokratnih korisničkih oznaka i pasvorda. Dakle, prvo pokušavamo sa reject, provjeravamo dakle, da li će nas sustav odbiti ako dajemo krive podatke. Dakle, u tom slučaju smo testirali da li sustav na odgovarajući način odbija korisnike koji su neuspješno autenticirani i nakon toga se pokušavamo spojiti sa ispravnim podacima. Ako to uspijemo, nakon toga provjeravamo koliko brzo ćemo dobiti i da li ćemo uopće dobiti IP adresu. Te nakon toga trenutno radimo provjeru brzine prijenosa podataka putem speedtest.net mreže na tri poslužitelja koja su u odnosu na našu poziciju adekvatna. Dakle, trenutno akademska zajednica u Hrvatskoj izlazi preko tri izlaza. Dakle, jedno je preko CIX-a, čvora u srcu za hrvatske internet service providere, druga je preko Žanta i treća je preko Cognite za komercijalne web sajtove. Na kraju sva programska podrška pisana je u Python programskom jeziku uz pozivanje standardnih sistemskih naredbi. Ono što je dobro, dakle, programska podrška je pisana pod GPL verzijom 3, dakle, kao open source. Za radnu okolinu, dakle, za hardware na kojem će se sve to vrtiti, odabrali smo Raspberry Pi B+, u trenutku kad smo kupovali opremu, to je bila zadnja aktualna verzija. Odabir je pao na Raspberry Pi zato što smo procijenili da je cjenovno dostupan. Dostupan je bio u Hrvatskoj u tom trenutku. Naravno, cijena je bila odgovarajuća i zajednica je dovoljno velika da možete na jednostavan način riješiti većinu izazova na koje naletite u svom radu. Na samom Raspberry Pi-u, dakle, nalazi se 32 GB microSD kartica, nalazi se USB wireless dongle sa ili bez vanjske antene. Na svim modulima se nalazi RP Control Board, radi se Open Hardware projektu, koja omogućava da izmjerite temperaturu procesora i da prikažete neke podatke koristeći RGB LED diodu zapravo. Na nekim uređajima imamo USB GPS dongle, reći ću malo više o tom, o konfiguraciji malo kasnije. Također, jedna verzija ima sa sobom i bateriju za 24-satni autonomni rad, 3G, odnosno 4G, ovdje je mala greška, USB dongle. Koristi se razbijan operativni sustav, malo smo testirali različite distribucije i prije nego što je to obavio MacPi u zadnjem izdanju, dakle, došli smo do toga da je zapravo razbijan adekvatan, dobro razvijen, dobro pečiran, da većina zakrpi dolazi relativno brzo i da je to ono operativni sustav koji nam odgovara. Također, uz sam razbijan od značajnih komponenti, radi se o programskoj podršci za ono što sam rekao prije, RP Control Board, dakle GPIO Daemon, koji je također napisan unutar GPL verzije 3 i koristi se za GPS dongle, GPS Daemon, dakle, za prikupljanje samih podataka. Dakle, to je bio hardver. U principu imamo dvije vrste sondi. Jedna je za kontinuirani nadzor, za mjerenja, stacionirana, postavljena na jednom mjestu i ona mjeri određeno vrijeme. A druga je mobilna sonda, dakle, koja omogućava da uzmete, šećete se i pratite kakva mjerenja, odnosno rezultati dobivate. Ovdje su slike dvaju uređaja. Da steknete dojam o veličini, ovo je jedna.
Dakle, to je veličina same sonde, Raspberry Pi u odgovarajućem kućištu sa USB dongle. Ova druga varijanta je mrvicu veća. Na slici se može prepoznati, dakle, ovdje se radi o bateriji koja omogućava 24-satni rad Raspberry Pi-a plus 3G dongla plus GPS-a. Dakle, sve to skupite zajedno i u principu imate pokretnu sondu koja mjeri. Za kraj, dakle, rezultati mjerenja, kao što sam rekao, su dostupni na dva načina. Jedan je putem lokalnog prikaza, dakle, na samoj sondi postoji na Raspberry Pi-u HDMI izlaz. Možete ga uredno spojiti na televizor različite veličine, ono, do 50, 60, 100, 120 cm, koliko hoćete, piše lijepo, Edvrom radi. Cool, jer pokazuje rezultate, ako želite pokazati rezultate. A drugo je zapravo web sučelje, preko kojeg su dostupna, dakle, na centralnom sustavu različiti prikazi. Ovdje trenutno su prikazana dva. Za svakog korisnika je interesantan, recimo, ovaj prikaz koji prikazuje koliko dugo se čeka na autentikaciju. Dakle, da li korisnik ima objektivne mogućnosti da se spoji ili ne. Dakle, ako čekate 60 sekundi da se nešto dogodi, vrlo vjerojatno uređaj će vas otkačiti, što nije slučaj za sondom jer ona ima mogućnost izmjeriti to. Odnosno, drugi uređaj trenutno prikazuje kvalitetu signala, što isto također može ukazivati na probleme unutar same mreže. Nažalost, ne mogu vam pokazati uživo kako to radi, s obzirom da je sustav još u testnoj fazi, pa je zaštićen za pristup samo sa naše lokalne mreže. Ako neko bude htio, mogu mu pokazati sa svog laptopa da vidi kako to izgleda. Ovdje se nalaze naše kontakt adrese. Trenutno smo u procesu distribucije sondi koje smo naručili hardverski unutar našeg razvojnog projekta. Dakle, unutar zgrade srca je distribuirano 7 komada, s kojih prikupljamo podatke već jedno preko mjesec dana, a nove sonde ćemo uskoro podijeliti po institucijama s kojima relativno dobro surađujemo, dakle, ili imaju problema, da pokušamo vidjeti i detektirati o čemu se radi. Hvala. Thank you. Malo smo u zakašnjenju, pa ako ima nekih pitanja, ovako nekoliko. Evo, jedno pitanje, pa... Mene zanima koje vrste informacija skupljate i čemu to služi ili koja vizija, čemu bi to moglo služiti? Hvala. Ovako, što se tiče samih informacija, prikupljamo informacije koje standardno skuplja bilo koji bežični interfejs na samom računalu korisnika, dakle, koji može vidjeti. Dakle, prilikom klasičnog Wi-Fi skena moguće je dobiti, dakle, koji su SSID-evi, koji su MAC adrese SSID-eva, koja je kvaliteta signala, koja je jačina signala, da li je SSID otvoren, nije otvoren, da li se radi po kojem VPA, dakle, koji kripto sustav se koristi i slično. A to je, dakle, kod samog Wi-Fi skena. A kod analize pristupa Eduromu, dakle, skupljaju se podaci o jačini SSID-a, dakle, još jedanput se pokupe informacije o tome na koji SSID Edurom se spojio, koja je bila njegova kvaliteta, njegov MAC, njegova jačina signala u tom trenutku. Skuplja se informacija koliko dugo je trebalo da bi se obavila autentikacija na ovaj ili onaj način, dakle reject ili accept, te se prikupljaju informacije o tome koliko je vremena potrebno za dohvat IP adrese u ovom slučaju i kolike su brzine bile prijenosa, odnosno koji je bio ping response. S obzirom da je sustav jako modularan, dakle, sami testovi se mogu proširiti dokle seže mašta. Dakle, dodavanje novih testova nije nikakav problem. A što se same vizije tiče, dakle, ideja ima nekoliko, zapravo ono što smo krenuli. Dakle, jedna je da pokušamo na mjestima na kojima se korisnici učestalo žale, da imaju problema sa uslugom, da se ne mogu spojiti ili da im nešto ne radi, dakle, na takvim mjestima postaviti uređaj
mjeriti u vremenu, vidjeti te sve parametre koje prikupljamo i analizirati ih. I vidjeti da li tamo stvarno postoji problem ili je, ko što sam ja imao danas problem sa svojim iPhone-om, koji se jednostavno nije htio spojiti dok se nije resetirao. Šta mu je došlo, nemam pojma. Ali, dakle, nije bio problem u usluzi, nego je bio problem u mom uređaju. Druga varijanta je ta da provjerimo gdje je sve dostupan Edorom i sa kojim, neću reći kvalitetom, dakle ovdje, s kojim parametrima kvalitete koje mjeri ovaj tu uređaj, dakle ne stvarnom kvalitetu. Okay. Treća stvar gdje može funkcionirati, a to je ako imate problem, mi kažemo da na točici XY, dakle na nekom fakultetu u Predvorju, stoji ovakva sonda, ona kaže da je Edorom dostupan. Vi dođete s uređajem i probate se spojiti. Ako radi, cool. Ako ne radi, onda vrlo vjerojatno imate problem sa svojim uređajem. Hvala.